Francusko vojno vazduhoplovstvo u noći između utorka i srede po srednjoevropskom vremenu izvelo je drugu od ukupno četiri vojne vežbe pod nazivom Poker 2021-2, sa kojom je proveravana sposobnost avijacije da izvede nuklearni napad krstarećim raketama sa atomskim bojevim glavama na potencijalne ciljeve protivnika. Vežba Poker 2021-2 izvedena je pod komandom nuklearnih snaga Francuske, s tim da je nosilac operacije bilo vazduhoplovstvo, odnosno njegov taktički nuklearni potencijal koji čine avioni tipa Mirage 2000N i višenamenski avioni tipa Rafale u verzijama B, C i M uz podršku aviotankera 135FR i A330 i letećih radarskih stanica AVAX E3S. Francuska inače svake godine izvodi četiri operacije pod nazivom Operacija Poker. Manevri se uglavnom izvode noću, tokom koga francusko vazduhoplovstvo proverava sposobnost svojih vazdušnih nuklearnih snaga da izvedu iznenadni nuklearni napad i odgovor na napad protivnika. Tokom ove vežbe avioni tipa Mirage i avioni tipa Rafale koristili su raketu tipa ASMP, koja je dužine 5,38 metara, prečnika 1300 mm i mase 860 kg i dometa od 80 do 300 km. Inače, vazduhoplovni taktički nuklearni potencijal Francuske zasniva se na 40 aviona tipa Mirage 2000N koji su naoružani sa po jednom nuklearnom raketom vazduh-zemlja ASMP i avionima četvrte generacije tipa Rafale u verzijama B, C i M sa po dve ove rakete. Poslednja vežba, kao i ova nova, trajala je između 6 i 7 časova, tokom koje su se avioni okupili na severozapadu Francuske u blizini kanala La Manche, odakle su leteli u granicu sa Španijom do Azurne obale, gde su skrenuli nad Mediteranom i iz tog pravca ušli u dubinu teritorije Francuske. Na ekstremno maloj visini susreli se sa protivnikom PVO, a onda lansirali rakete na ciljeve koji su bili zamišljeni kao meta nuklearne odmazde Francuske. U zoni protivničke teritorije nalazili su se i fiktivni protivnički avioni Mirage 2000, koji su trebali da u okviru sistema PVO spreče napad. Inače, teritorija Francuske bila je podeljena na dva dela, severozapadni deo, koji je bio označen kao protivnička teritorija i istočni i južni deo koji su bili neutralna zona odakle je izveden napad na protivnika. Jedna od važnih elemenata operacije bila je i provera obučenosti pilota u izbjegavanju protivničke PVO i jakog elektronskog ometanja. Aktuelni francuski predsjednik Emmanuel Macron aktivirao je ovakav vid vežbi još za vreme vladavine bivšeg američkog predsjednika Donalda Trumpa, koji je najavio ili se povukao iz niza sporazuma o ograničenju atomskog naoružanja. Macron je zbog toga, kako se tvrdilo da bi osnažio svoju državu, pokrenuo atomsku diplomatiju.